Pre 5 godina Sanja je otvorila stomatološku ordinaciju. Prošle godine nabavila je nove aparate koji su joj omogućili proširenje usluga. Dobila sam dva aparata, jedan je ovaj za mene, to je Kavoexem One Focus, znači u pitanju je aparat za rengensko snimanje zuba, a drugi aparat je čitač koji očitava fosforne pločice i on je jedinstven na teritoriji našeg grada. Oprema joj kaže mnogo znači, a da je što pre nabavi uspela je uz pomoć regionalne razvojne agencije Jug kroz državni program namenjen mladima i ženama preduzetnicama, koji je prvi put u Srbiji realizovan prošle godine. Vilma Jovanović je novac iz ovog programa iskoristila za nabavku dostavnog vozila za svoju radnju Studenko Lux. Program koncipiran tako da 35% vrednosti investicije za koju se aplicira je bespovratno, a preostalih 65% se finansira iz kredita kod Fonda za razvoj. Javni poziv ovog programa otvoren je i ove godine, do utroška sredstava. Aktuelan je i program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte. Ta sredstva iskoristili su i vlasnici poslastičare Rekord. O tradiciji ovog carstva slatkiša u Pirotu govori i njihov slogan: "Ovde se zaljubila vaša prabaka, nadaleko su čuveni po kvalitetu." A da kvalitet ostane isti i bude još bolji i da se ustoji poveća proizvodnja čuvenih baklava, znači im nova mašina. Ima veliki kapacitet, mnogo lakše, dobar kvalitet kora, vrhunski, mislim, ne može ručno, to ne može da se uradi prosto i mnogo nam znači. Sada imamo mogućnosti da radimo mnogo više baklava, prosto bez nje nismo mogli da napravimo 2, 3 tepsije, 4 dnevno, a sada možemo 10-15 tepsija pa možemo da kombinujemo, hoćemo sa pistačima, hoćemo sa lešnikom, sa orasima, sa suvim grožđima. Mašinu vrednu 15.000 evra nabavili su po sistemu 20% bespovratnih sredstava i 80% preko kredita. Ovo im je druga investicija koju realizuju na ovaj način. Iz Ministarstva privrede i podsticaji za one koji započinju poslovanje. Tu mogućnost iskoristili su i pojedini preduzetnici iz Pirota. Reč je o preduzetnici Danijeli Veljković, firma Ninhel, koja je dobila maksimalni iznos od 6 miliona dinara, od toga je 30% bespovratno, odnosno 1 milion i 800, a namena sredstava je kupovina automatske linije za proizvodnju rebrastih elektroizolacionih creva. Druga firma koja je dobila po ovom programu jeste Ani Dekor, Miljan Kostadinović, preduzetnik. On je dobio oko 1 milion dinara ukupne vrednosti, 30% je bespovratno za nabavku mašina za krečenje i za gletovanje. Za ovaj program ima interesovanja i ove godine, navode iz Regionalne razvojne agencije Jug. Jedan od osnivača kancelarije agencije u Pirotu je i lokalna samouprava. Kažu da je saradnja dvosmerna na nedeljnom nivou, da je kancelarija servis privrednicima, ali i da grad uz pomoć ove agencije izrađuje značajne dokumente. Mi na godišnjem nivou u našem budžetu podržavamo rad Regionalne razvojne agencije i ona nama pomaže ponekad u izradi i donošenju raznih strateških dokumenata, kao recimo i u zajedničkoj aplikaciji na nekim otvorenim pozivima kako kod Evropske unije, tako i kod domaćih donatora. To je po meni način kako trebamo zajedno da sarađujemo, ali sa druge strane i da oni prema građanstvu budu servis jedan koji će pomoći pre svega privrednim subjektima, dakle privrednim društvima i preduzetnicima, da ostvaruju svoja prava koje im država daje. Pomoć u pripremi dokumentacije i pisanju planova i besplatnu savjetodavnu podršku privrednici i preduzetnici mogu dobiti u Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug na Omladinskom stadionu.